konvencija za državu okvir konvencije budućnosti Europe, time ima još veću dimenziju. Jer svako razmišljanje o budućnosti Europe, bez da uzmemo u obzir demografske promjene koje direktno utječu na naše živote, što smo imali čuti do sada, ne bi imalo nikakvog smisla. Znači, što je važno napomenuti, demografiju treba promatrati globalno, jer ako je ne promatramo globalno i ako ne pratimo trendove na ostalim kontinentima, posebno u Africi, teško ćemo razumjeti predviđanja koja govore da će naše stanovništvo Europske unije predstavljati samo 4% 2070. godine. To ne znači nužno da će biti manje nas Evropljana, nego to znači one brojke koje smo imali priliku čuti od predstavnika ureda predsjednika vlade. Znači, proporcionalno ćemo predstavljati manji postotak vjerojatno. I znate da zahvaljujući razvoju znanosti živimo dulje, što je rekao gospodin Zvonko, rekao je da je trenutno aktualno ubrzano starenje. Nije ubrzano starenje, nego je starenje fenomen, to je bio lapsus. Znači, starenje je fenomen koji je doseg ovoga društva, doseg razvoja civilizacije i mi to starenje je fenomen koji se događa baš na evropskom kontinentu, ali ga trebamo znati i iskoristiti u najboljem smislu riječi. Današnja tema posebno je važna upravo nama, koji zajedno sa 15-ak drugih država članica koji se suočavamo s visokom stopom mortaliteta, niskom stopom nataliteta, te s ukupnim starenjem stanovništva, što je strukturni problem velikog dijela Europske unije. Podsjetio bih da smo još 2019. nakon europskih izbora iz perspektive Hrvatske zatražili da se u novi strateški program Europske unije za 2019. do 2024. unese upravo demografija kao prioritet.